Vanredni profesor na Pravnom fakultetu Univerziteta Mediteran i nekadašnji pomoćnik ministra unutrašnjih poslova Danilo Ćupić kaže da može da da doprinos u pogledu nezavisnosti sudija. Ako ne bude izabran, neće se ponovo prijavljivati. Nama niko ne traži da isključujemo politički uticaj, niti je to moguće. Samo se traži, Evropa traži, međunarodni standardi, da on ne bude dominantan prilikom izbora. Mislim da je mnogo poštenije da se stvari, umjesto da glumimo da nema uticaja kad struka odlučuje u Crnoj Gori, da prepustimo da stvarno što više o tim stvarima odlučuju oni koje su birali građani. 84-godišnji advokat Ilija Darmanović iza sebe ima karijeru dugu 65 godina. Ako bude izabran, zalagaće se za sljedeće. Da sudski savjet rešava stambena pitanja sudija i zaposlenih u pravosuđu. Da se sjednice sudskog savjeta prenose javno preko parlamentarnog kanala. Da se izvrši opšti reizbor sudija. Notar i dugogodišnji advokat Dragoljub Strugar potiče iz sudijske porodice. Za sebe kaže da je temperamentan i pošten. Kaže da ima mnogo dobrih sudija, među njima izdvaja Svetlanu Vujanović, ali navodi i loše primjere Vesnu Medenicu i Blaža Jovanića. Ovako ocjenjuje odluku Državne izborne komisije da ne prihvati kandidaturu lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića na predsjedničkim izborima. Kao pravnik, kandidatura je morala da mu se potvrdi. Druga strana je ona moralna, koja zaista nije bila lijepa i on kao osoba nije ostavio dobru sliku. Kandidat Ivan Drobnjak, koji dolazi iz uprave policije i već se prijavljivao za ovu poziciju, problematizuje stepen javnosti rada aktualnog sudskog savjeta. Ima motiva na pretek. Motiva mi ne hvali, vjerujte, kao da sam pripravnik. Ako mi se pruži šansa, sigurno neću da sjedim skrštenih ruku. Odbor sutra nastavlja saslušanje kandidata.